Smatram da smo se ove godine imali mogućnost i koristili da dobijemo projekte koji su iznosili sredstva otprilike 1.200.000 i 1.300.000 i to smo od 2013. godine činili kada smo renovirali rekreativni ambijent u Borićima, kada smo pravili teretanu na otvorenima i kada su projekti se odnosili na srednjoškolce i podizanje njihovih kapaciteta. Najzad smo i mi stasali kao grad da možemo da steknemo uslove da konkurišemo za jedan ovoliki projekat i ponovit ću ono što je malo preko gradonačelnika, dobiti projekat veličine od 3.400.000 na budžet celog ministarstva, 9.400.000 i biti ubedljivo prvi i po bodovima sa konkursnom dokumentacijom i sa sredstvima, a valja reći da je drugi na listi, na primjer, Niš sa 1.200.000, to je veliki uspeh za naš grad i ja bi se ovom prilikom zahvalio isto svim partnerima, počeo od Kancelarije za mlade, preko nacionalne službe, direkcije do gospodina Janjića koji je nama izašao u susret i kao partner učestvovao na ovom projektu. To znači da imamo dobar tim koji piše projekte i dobar tim koji ima izuzetnu saradnju sa Ministarstvom omladine i sporta. Iskreno, ne znam da li još Kancelarije za mlade u Srbiji imaju 100% prolaznost kada su u pitanju projekti. Kancelarije za mlade u Kraljevu postoji 4 godine i 4 godine dobijamo projekte ministarstva i ja im se ovom prilikom zahvaljujem. Valja napomenuti da će projekat raditi od 1. decembra do 1. juna, znači 6 meseci i sve će biti maksimalno transparentno, naravno saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, mladi ljudi će moći da dobiju tamo sve neophodne informacije i moći će da se prijavljuju za tu obuku, a konačna lista će biti u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Tako je, naše je bilo kao grad da privučemo ova sredstva i da vidimo otprilike kako Kancelarija za mlade sa svojim mogućnostima i dobro saradnju sa ministarstvom može neki konkretan projekat da donese u Kraljevo. Kažem, prethodne godine smo se fokusirali na ono što su nam mogućnosti dozvoljavale, sada nas otvorila mogućnost da se bavimo najvećim pitanjem, to je nezaposlenost mladih u Kraljevu, a iskreno se nadam i gotovo sam ubeđen da ćemo koliko u martu na prvom sledećem konkursu obezbediti sredstva i za onlinski klub u Kraljevu.